za ceo mjesec u toku godine, ovo isto možete primijeniti na 2 ili 3 mjeseca, spustite cijenu za ceo mjesec. Potrebno je da budete ulogani na sajtu, zatim da posjetite sekciju Moji apartmani. Kad uđete u sekciju Moji apartmani vidjet ćete sve vaše aktivne apartmane, odaberite onaj za koji želite da spustite cijenu, kliknite na ikonicu kalendar. Spustite se do vašeg cenovnika, vidimo da ovdje imate podešene osnovne cijene za period od 1 do 3 dana, od 4 do 7, 8 do 15 i od 16 do 31 dan. Dodate specijalno pravilo koje ćete primijeniti na ceo mjesec. U ovom slučaju mi ćemo primijeniti pravilo na februar 2026. godine. Odaberemo februar 1. Završetak 28. To je ukupno 28 dana. Hoćemo da sniženje bude 10 evra i da usred manje potražnje gosti mogu da izvrše rezervaciju na jednu noć. Imajte na umu da kada postavite specijalno pravilo, ono će biti ispred vikend doplate i poništit će vaše minimalne zakupe za radni dan i vikend. Kliknemo da sačuvamo pravilo. Naše pravilo je sada sačuvano i možemo ga pogledati u podešavanjima. Znači ovdje pravilo važi od 1. februara do 28. februara ukoliko rezervacije počinju u tom periodu. Odemo na sajt da vidimo naše pravilo, kako je se primijenilo. Odemo u sekciju Moji apartmani, zatim pronađemo naš apartman 29. novembar. Pronađemo datum, tačnije mjesec februar 2026. i vidimo da je za ceo februar podešeno minimum jednu noć, iako ovaj apartman ima minimum zakupa 2 dana vikendom. Vidimo da za svaki petak i subotu specijalno pravilo nadjačalo cijenu. Odaberemo na primjer od 1. do 5. kako bismo vidjeli cenovnik. Vidimo da rezervacija traje 4 dana i da je naša cijena, tačnije da je cijena koju gost sada plaća 15 evra. Kliknemo na pogledaj detaljni cenovnik i vidimo da je naša cijena za period od 4 do 7 dana sada spuštena sa 25 na 15 evra. Primijenjeno je specijalno pravilo o umanjenju za ceo februar od 10% i gost će platiti zakup cijelog apartmana 60 evra za period od 4 dana.